Dobro veče. Ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Dodik od Vučića tražio pomoć za poplavama ugrožena područja. UNDP za obnovu poplavljenih opština u prvoj fazi ulaže 15 miliona dolara. U Republici Srpskoj danas počela isplata majskih penzija. Održane sjednice lokalnih parlamenata Prnjavora i Čilinca. Vrijeme sutra, sunčano i toplo. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je tokom današnjeg susreta u Beogradu zamolio premijera Srbije Aleksandra Vučića da Srbija ne zaboravi Srpsku i da joj pomogne, jer ona ne može sama na međunarodnom planu da ostvari pomoć za poplavljena područja. U isto vrijeme Dodik je poručio i da je Bosna i Hercegovina ima toliko problema da je u ovom obliku neodrživa. Vraćanje izvornom Dejtonu je jedino rješenje, smatra Dodik. Predsjednik Srpske Milorad Dodik potvrdio je da je sa premijerom Srbije dogovorio konkretnu pomoć u obnovi nekih objekata na području Šamca i Doboja, ali da će dogovor o tome o kojim je objektima riječ donijeti na narednom susretu koji će biti održan u petak 13. juna u 12 časova u Beogradu. Razgovarali smo i ja sam bio u prilici da zamolim premijera da ne zaboravi Republiku Srpsku i da pomognu, jer Republika Srpska ne može da ostvari na međunarodnom planu sve ono što bi želeo da bi mogla da privuče pomoć, a Bosna i Hercegovina se pokazuje kao inertno u tom pogledu. A ono što je ovdje danas razgovarano i dogovoreno, to je da vlada Srbije i premijere preuzeo obavezu da u Doboju i u Šamcu se adaptiraju određeni objekti koji su stradali poplavama i da ćemo o tom izraditi određeni projekat i konkretno razgovarati u nekom budućem vremenu. Dodik je rekao da je Vučića upoznao i o razvoju situacije u Bosni i Hercegovini, te o tome da i dalje postoje snage koje žele da revidiraju Dejton, za razliku od Republike Srpske, koja se zalaže za poštivanje izvornog Dejtonskog sporazuma. Veoma je važno da se prepoznaje danas uloga Srbije. Ja sam i ranije govorio na tu temu, Srbija koja je potpisnica Dejtonskog sporazuma, o opštim principima, je isključena godinama bila iz onoga što je bilo važno za čitav region. Konstruktivan stav koji smo mogli da čujemo, to je poštivanje Dejtonskog sporazuma, Ustava Bosne i Hercegovine, teritorijalnog integriteta i naravno Republike Srpske kao sastavni dio tog ustavnog poretka Bosne i Hercegovine je nešto što nama daje priliku da se politički angažujemo. Dodik je ponovio da je njegovo lično mišljenje da je Bosna i Hercegovina sa svim svojim problemima neodrživa. BiH ima toliko problema i postaje svima jasno da je ona u značajnom dijelu neodrživa. Ukoliko se ne vrati izvornim principima Dejtona, ona nema budućnost, poručio je predsjednik Srpske. Vlada Republike Srpske uputila je Narodnoj skupštini Srpske predlog zakona o formiranju Fonda solidarnosti radi obnove, odnosno sanacije štete izazvane majskim poplavama. Ovim zakonom uspostavlja se jedinstven registar štete koji podrazumijeva pregled pojedinačne štete i odobrenje sredstava koje uspostavlja i vodi fond. Vlada Srpske na predlog Upravnog odbora fonda propisuje način uspostavljanja i vođenja tog registra. Štetom se smatra direktna materijalna šteta na stambenim, privrednim, energetskim i poljoprivrednim objektima, opremi, mehanizaciji, usjevima i zasadima, stočnom fondu, saobraćajnoj infrastrukturi, objektima vodosnabdijevanja i kanalizacije, vodozaštite i hidromeliocinijim objektima, kao i objektima javnih institucija. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Petar Đokić danas je pojasnio na koji način će se u Fond solidarnosti uplaćivati sredstva. Znači, 1,5% ide na neto platu svakog radnika, 1,5% na tu vrijednost neto će plaćati poslodavac. To znači neće biti iskazano kroz platnu listu svakog zaposlenog, nego će dodatno poslodavac uplaćivati vrijednost 1,5% na neto platu. Dakle, koliko izdvoji radnik i koliko mu bude na platnoj listi upisana vrijednost 1,5% neto plati, toliko vrijednost će istovremeno uplati njegov poslodavac. Negdje je poslodavac država, negdje je poslodavac fizičko lice, grupa građana i tako dalje, ali eto, to je ta metodologija putem koje će biti plaćana, ta 3% solidarnosti na plati. Pa nisam sigurni da je to sada neko preveliko opterećenje. Nekog opterećenja mora biti, jer je nemoguće ove mjere solidarnosti uvesti, a da pritom ne bude nekog opterećenja. Mi smo na početku godine išli na rasterećenje privrede sa onim mjerama, rasterećenje na plate do 200 maraka, oslobađanje tih obaveza.
Tako da smo našli nekakav kompromis, mi smo sa predstavnicima privrede, odnosno Unije udruženja poslodavaca i ljudi iz privredne komore proveli konsultacije na temu ovih mjera i pored naravno njihove rezerve, normalno da svaki poslodavac nastoji da sačuva što više novca za svoje poslovne aktivnosti, naišli na razumijevanje koje je sasvim dovoljno da možemo pristupiti predlaganju ovakvih zakona. Predlogom zakona o izmjenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu Republike Srpske propisuje se posebna raspodjela dijela poreza na dohodak od samostalne djelatnosti i ličnih primanja za područja koja su zakonom o Fondu solidarnosti za obnovu Republike Srpske određena kao područja od posebne brige Republike. Ovim zakonom uvodi se izuzetak od osnovnog načina raspodjele poreza na dohodak od samostalne djelatnosti i ličnih primanja u omjeru 75-25 između budžeta Republike Srpske i budžeta gradova i opština, tako da se ovi prihodi dijele između budžeta Republike i budžeta područja od posebne brige Republike u srazmjeri 50-50, navodi se u obrazloženju predloga zakona. A nerezidentni ambasador Izraela u Bosni i Hercegovini, David Cohen, obećao je dodatnu pomoć Republici Srpskoj nakon poplava, prije svega u medicinskim sredstvima i lijekovima. Cohen se danas sastao sa predsjednikom Narodne skupštine Igorom Radojičićem i gradonačelnikom Banja Luke Slobodanom Gavranovićem. On će tokom boravka u Srpskoj razgovarati i sa ostalim zvaničnicima. Izraelska ambasada neskromno je pomagala tokom svih dana poplava, ali i nakon stihije koja je pogodila Srpsku, pomoć neće izostati, obećava ambasador Izraela David Cohen. Prijateljske veze između ove dvije zemlje još više su očvrsnule u nesreći koja je zadesila srpski narod. Cohen se upoznao sa procijenjenom štetom u Banja Luci, najvećem gradu Srpske. Ja sam došao i prenio gospodinu gradonačelniku da spreman da primim listu, odnosno spisak svih neophodnih stvari. Su potrebne gradu Banja Luka jer smo mi zaista spremni da nastavimo da pomažemo i gradu Banja Luka i Republici Srpskoj. O tome kolikih razmjera je bila ova kataklizma dovoljno govori podatak da je oko 50% Republike sa toliko stanovništva bilo pod vodom. Ovdje se nije radilo o izlivanju jednog ili dva vodotoka. Ovo što je pogodilo Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovini je prirodna katastrofa, rekao je gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović. Želim reći da smo mi u iščekivanju sada paketa mjera i o tome smo informisali ambasadora. Paketa mjera vlade, mi imamo svoj izvještaj o stanju u gradu Banja Luci sa pripremljenim nekim prijedlogom mjera ili bolje reći notiranim mjerama, ali želimo da to uskladimo sa aktivnostima koje će voditi vlada na sanaciji ukupnog stanja u Republici Srpskoj. I nakon Narodne skupštine i definisanja tog programa mi ćemo konačno ući u određene konkretne aktivnosti prema građanima. Pomoć su već dobile pojedine banjalučke porodice, one najugroženije, a uskoro će pomoć stići i za ostale. I mi pripremamo i mi ovdje upravi jedan broj paketa interventnih mjera kako da obezbedimo da prvo ljudi čim se stvore uslovi da mogu ući u objekte, da imaju gdje leći. Predsjednik Narodne skupštine Igor Radojičić se danas zahvalio izraelskom ambasadoru, institucijama i narodu Izraela za pomoć koju su uputili u vrijeme poplava u Srpskoj i upoznao ga o prvim procjenama i razmjerama štete, te sa pripremljenim i predloženim mjerama za njenu sanaciju. On je istakao da će proces obnove Srpske nakon poplava trajati godinama i da su financijske razmjere katastrofe vjerovatno veće od milijardu maraka, što će negativno uticati na ekonomski rast Republike ove i naredne godine. U sistemu odbrane od poplava trebalo je obezbijediti 60 miliona evra. Telekom Srpske je prodat za 646 miliona evra i od toga novca sve je moglo biti riješeno, ali nije. Novac je potrošen, a posljedice poplava nesagledive. Za ovakvo stanje vlast ne želi preuzeti odgovornost. Nema podnošenja ostavki čak ni iz moralnih razloga, već se sve svodi na krivicu prirode. Konstatovano je na konferenciji za medije Centra civilnih inicijativa na kojoj je analiziran rad Narodne skupštine i vlade Srpske u ovoj godini. Bosnu i Hercegovinu prije nekoliko dana zadesile su nezapamćene poplave, a priroda je pokazala kako okrutna može biti. Vjerovatno zbog toga niko od nadležnih nema osjećaj odgovornosti. Za ovih 20 dana od poplava još niko nije podnio ostavku niti iz moralnih razloga. Nakon samo jednog dana na površinu su iz vodenog mulja isplivala stranačka prepucavanja i optuživanja političkih protivnika za odgovornost, naglašavaju u Centru civilnih inicijativa. Niko ne pokazuje namjeru da položi račune i da građanima objasni zašto je nešto drugo bilo važnije od njihove sigurnosti i zaštite njihovih života i njihove imovine. Niko ne preuzima odgovornost za raspad sistema, za haos,
za neorganizovanost, za nepostojanje adekvatne pomoći građanima, ni prije, ni za vrijeme, a ni nakon poplava. I niko ne pokazuje stvarno saosjećanje sa žrtvama poplava. Saosjećanja nema ni kod prijedloga za osnivanje Fonda solidarnosti. Da on treba, saglasni su u CCI-u, ali po svemu sudeći, bit će to solidarnost poplavljenih sa samim sobom. Kada se govori o solidarnosti, mislimo da bi trebali proći širi krug konsultacija sa svim onim koji će biti pogođeni solidarnošću. Tako ćemo doći do apsurda da će onaj koji je poplavljen u svemu ovome pri registraciji svog auta plaćati sam za sebe solidarnost. Tako ćemo doći u situaciju da će se od najniže penzije u Republici Srpskoj, koja je 169 maraka, čini se, možda ispravite me ako riješim, neko odvajati za solidarnost koja je već u stanju socijalne potrebe. Širih konsultacija nije bilo, a problem će biti veći, kaže Ninković, ako nije bilo konsultacija ni na socijalnim partnerima. Kada je riječ o radu zakonodavne i izvršne vlasti Srpske, ona nikada nije bila na nižem nivou. Narodna skupština je za 4 godine mandata realizovala onoliko planiranih zakona koliko ih je bilo u programima rada za prije 2 godine. U ovoj godini do sada je realizovano svega 8% mjera. I dalje ima onih narodnih poslanika koji uopšte nemaju interes za skupštinska zasjedanja, iako su na demokratski način izabrani. Da se poslanik Gavrilo Bobar, nakon što je u 2013. godini nije prisustvovao na čak 50 od 56 održanih zasjedanja, u prvom kvartalu 2014. godine nije pojavljen na jednom od 11 održanih zasjedanja. Ništa bolje rezultate nije ostvarila ni vlada Srpske. Ovogodišnji plan rada je ujedno i najskromniji u odnosu na prethodne godine, a i pored toga ostvaren je pad u realizaciji planiranih obaveza. U prvom kvartalu planirano je da Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede utvrdi 3 zakona, Ministarstvo industrije i rada i boračko-invalidske zaštite po 1, a Geodetska uprava 2 zakona. Premda je sredina drugog kvartala, tih zakona još nema ni na pomolu, konstatovano je u Centru civilnih inicijativa. A u Doboju je potpisan ugovor kojim se otvara kancelarija UNDP-a u ovom gradu posredstvom koje će za prvu fazu obnove 26 opština u Bosni i Hercegovini koje su pogođene poplavama biti izdvojeno oko 15 miliona dolara. Ovaj grad posjetio je poslanik njemačkog Bundestaga kako bi se upoznala o situaciji u Doboju nakon poplava. Ugovor su potpisali rezidentni koordinator UN-a za Bosnu i Hercegovinu Jurij Afanasijev i gradonačelnik Doboja Obren Petrović. Posredstvom kancelarije UNDP-a za prvu fazu obnove 26 opština u BiH bit će izdvojeno oko 15 milijuna dolara. Afanasijev je naveo da će o sveukupnom programu za pomoć Republici Srpskoj razgovarati sa predsjednicom vlade Srpske. Ono što Ujedinjene nacije pokušavaju da učine je da se odgovori na one hitne zahtjeve, odnosno ono da se učini sve što je najneophodnije kako bi se osigurao odgovarajući smještaj i uspostavljanje normalnog života prije nego što dođe zima, odnosno u vremenskom periodu od idućih 5 do 6 mjeseci. Što se tiče konkretno Doboja, recimo to se odnosi i na uspostavljanje, odnosno popravljanje stanja u školama, zdravstvenim institucijama, ali isto tako pomoć ljudima koji se vraćaju u poplavljene objekte, odnosno stanove. Potpredsjednik Republike Srpske Enes Uljkanović izjavio je da su pojedina novčana sredstva već angažovana na sanaciji objekata. Prema njegovim riječima sredstva će biti uložena i za osposobljavanje igrališta, prvenstveno stadiona sportskih igara u Doboju, te je najavio i održavanje međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona. Dogovorili smo danas obnovu šalter sale sa pojedinim donatorima. Ja kao potpredsjednik i ovi moji ljudi zajedno sa prijateljima Republike Srpske Doboja već smo dogovorili adaptaciju 3 škole na području grada Doboja, obdaništa. Evo danas se dogovorili da se adaptiraju i određena igrališta. Zatim stadion sportskih igara, tako da mladi u ovim ljetnim vremenima ipak da osjete nešto je lijepo posle ovih ružnih stvari koje se događale. Poslanik njemačkog Bundestaga Inge Heger posjetila je Doboj gdje se upoznala o situaciji u ovom gradu nakon poplavi da bi informacije o tome prenijela njemačkoj javnosti. Najvažniji su ove aparate da se suši kuće, da ljudi može da se vraćaju za neki mjesec dana u svoj kući. Solidarnost je vrlo važna. Danas je vrlo važno, znači da informišemo kakvo je stanje, žele sad da vidi na terenu koje je stanje i da pokušaju da i posebno da poslanica lobira u Bundestagu, znači u Njemačkoj, da se obezbedi i Bosni i Hercegovina time, znači grad Doboj sredstava za oporavak. Doboj je iz Njemačke stigla i donacija, među kojima su i 2 agregata. Stiglo je i obećanje da će Njemačka u narednom periodu obezbijediti veća sredstva za saniranje šteta koje je u Doboju prouzrokovala poplava. A u Republici Srpskoj danas je počela isplata majskih penzija za korisnike Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja Srpske.
Majski prihodi fonda manji su za oko 17 miliona maraka, što bi moglo dovesti do dužeg trajanja isplate, potvrdio je danas direktor fonda Mladen Milić. Iznos prosječne majske penzije za puni staž osiguranja iznosi 489,40 maraka, što čini 59,6% od prosječne plate, dok je iznos minimalne majske penzije za minimalan staž od 15 godina 169,34 marke, a najviša penzija 1687 konvertibilnih maraka. U fondu PIO navodi da je prihod po osnovu doprinosa za penzijsko-invalidsko osiguranje u maju iznosio 55,4 miliona, dok je republički budžet doznačio fondu PIO 14,16 miliona maraka. Mi smo u maju mjesecu ostvarili manji prihod za blizu 17 miliona maraka u odnosu na april i to je ono što nam na neki način predstavlja dodatni problem prilikom obezbeđivanja sredstava za isplatu ove penzije. Penzije visina nisu mijenjane, zadržavane su, prosjek je zadržan na nivou prošle penzije u iznosu od 331,03 konvertibilne marke, što predstavlja 40,3% prosječne plate. U Republici Srpskoj penziju u maju mjesecu dobit će 246.303 penzionera. Za isti mjesec privremeno je isključeno po raznim osnovama 2.259, a istovremeno je uključeno 211 korisnika. Za isplatu majske penzije obezbeđeno je 78,5 miliona maraka u bruto, odnosno 77,3 miliona u neto iznosu. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Petar Đokić navodi da su na ovaj način isključene sve dileme u vezi sa tim da li će majska penzija biti isplaćena u roku. Želim da kažem da je i vlada i fond zajedno radili na tome da obezbedimo da i ovaj mjesec, tačno 10. kako smo i navikli naše penzionere, krenemo sa isplatom penzija i to je, ja vjerujem, jako važna i lijepa vijest. Ona govori o tome da smo mi kao vlada zajedno sa fondom koji je dio našeg sistema kao institucija koja na poseban način ima ulogu i vezana je za funkcionisanje i ostvarivanje prava iz oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja, pronašli način da osiguramo redovnost u isplatama. U isto vrijeme najavljeno je da će fond u što skorije vrijeme uspostaviti sve svoje funkcije u onim opštinama u kojima je prekinut ili onemogućen rad njegovih poslovnica ili filijala. Milić kaže da su zaposleni u filijali u Doboju dva dana prije poplava pristupili zaštiti pokretne i nepokretne imovine fonda, te da je najveći dio dokumentacije iznesen iz podrumskih prostorija na prvi sprat. Ali nažalost visina vodenog stuba na prvom spratu je bila 1,80 m, tako da je taj posao koji su oni radili prethodnih dan i po bio uzaludan. Procijenjena šteta u filijali na području filijale Doboje, dakle u zgradi filijale, poslovnom prostoru poslovnice koji se nalazi ispod Dobojske kule i poslovnom prostoru fonda PIO u poslovnici u Šamcu, se kreće negdje između 600 i 700 hiljada konvertibilnih maraka. Fond je učinio maksimalan napor da u vrlo kratkom vremenu, ali zaista u vrlo kratkom vremenu, uspostavi rad cijelog sistema, da zaštiti imovinu koja je bila oštećena i tražimo sada način da sve stavimo u funkciju na način kako je to bilo i ranije, naravno solidarišući se sa svim drugim. Milić je na kraju podsjetio da od 27. maja Dobojska filijala Fonda PIO radi u dvije smjene. Nekadašnji oficir Vojske Republike Srpske Svetozar Guzina izjavio je danas pred Haškim tribunalom da je Vojska Republike Srpske gađala isključivo legitimne vojne ciljeve takozvane armije BiH i da je neutemeljena optužnica da je Vojska Srpske smišljeno otvarala vatru na civile. Guzina, bivši komadant jednog od bataljona Ilidžanske brigade Vojske Srpske, kao svjedok odbrane je nekadašnjem komadantu glavnog štaba Vojske Republike Srpske generalu Ratku Mladiću, posvjedočio je da je preduzimao mjere da spriječi civilne žrtve. Po naređenju više komande činili smo sve da spriječimo civilne žrtve i nisam upoznat ni sa jednim slučajem dejstava po civilima u gradu. Nasuprot tome, armija BiH je zloupotrebljavala civilne objekte u Sarajevu i iz njih otvarala vatru na Vojsku Srpske, kao i iz pokretnih minobacača i mitraljeza montiranih na vozila, rekao je Guzina. Ministarstvo saobraćaja i veza unutrašnjih poslova te Agencija za bezbjednost saobraćaja i Automotosavez Republike Srpske počet će od sutra 11. juna do 26. kampanju pod nazivom Zaveži dosta priče, veži pojas. Cilj provođenja kampanje je povećanje nivoa bezbjednosti saobraćaja u Republici Srpskoj povećanjem upotrebe bezbjednostnih pojaseva kod vozača i putnika u vozilu.
U proteklih 5 meseci na putevima Srpske poginulo je 40 učesnika u saobraćaju, a činjenica da manje od 50% ljudi veže pojas u vozilu je poražavajuća. Rečeno je danas u Banja Luci na predstavljanju kampanje za veži dosta priče, veži pojas. U okviru preventivne kampanje koja će biti realizovana u junu radio i TV džinglom, te promotivnim materijalom apelovaće se na povećanje upotrebe sigurnosnog pojasa koji smanjuje rizik od smrtnog ishoda. Ono što nas zabrinjava jeste da je od toga 21 vozač smrtno stradao, 3 putnika, 1 suvozač, što govori da je preko 58% učesnika u saobraćaju, znači bilo mogućnosti da koristi bezbednosni pojas i vjerojatno da je u tome broju postoji mogućnost da je moglo da bude bar, ajde da kažem, 10% manje smrtno stradalih lica. Ako imamo u obzir činjenicu da upotreba bezbjednostnih pojaseva smanjuje rizik od smrtnog povređivanja do 50% na prednjem sjedištu, a do 75% na zadnjem sjedištu, to govori u prilog činjenici koliko je to važno i koliko to pravilo treba da se poštuje. Rezultati istraživanja učestalosti vezivanja pojasa su poražavajući jer je procenat i ove godine ispod 50%. Obradili smo do sada iz 32 grada Republike Srpske podatke za 39.000 lica, 26.000 vozila. Vozači se vežu u procentu oko 45%. Suvozači u procentu oko 47%. Odrasla lice na zadnjem sjedištu u procentu od 8% koriste pojas. Realizacijom ove kampanje očekuje se povećanje upotrebe bezbjednosnih pojaseva, čime bi došlo do smanjenja broja nastradalih lica u saobraćajnim nezgodama i izmene u strukturi povreda. Odbornici Skupštine opštine Prnjavor danas su na 24. redovnoj sjednici usvojili odluku o naknadama odbornicima i članovima radnih tijela Skupštine opštine Prnjavor, što znači da će odbornici u buduće primati manje odborničke naknade za nekih 30 maraka u odnosu na dosadašnje. Također usvojena je odluka o platama funkcionera u opštini Prnjavor, pa i tu došlo do određenih korekcija. Poslednjim izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi imali smo obavezu da donesemo novu odluku o naknadama odbornika, a ona je vezana za prosječnu platu isplaćenu u opštini u prošloj godini, objašnjava predsjednik Skupštine opštine Prnjavor Borko Lukanović. Imajući u vidu da je u našoj opštini plata za 2013. godinu bila prosječna 714 maraka, kad se izračuna taj procenat od 75%, znači dođemo u situaciju da je odnosno 65% da je naknada odbornika manja za nekih 30 maraka u odnosu nego što je bila do sada. Ono što se pokazalo kroz ove diskusije jeste da opština Prnjavor ili zaposleni opštine Prnjavor imaju najmanja primanja, manja i od Banja Luke i Laktaša i Doboja, Srpca, Čelinica, svih u okruženju. To se naravno odražava i na platu odbornika, tako da će plata odbornika biti, kažem, negdje oko 450 maraka. I kada je riječ o funkcionerima, zakon je propisao novi način obračuna plata. Plate funkcionera u opštini Prnjavor, znači plata načelnika, ostala je na istom nivou, nije se povećavala, plata zamjenika načelnika također je ostala na istom nivou, nije se povećavala. Predsjednik i potpredsjednik imali su plate i imali su odborničke nadoknade. Sada su im odborničke nadoknade isključene zakonskim propisom, dakle nemaju više pravo na odborničke nadoknade. Tako da su sada trenutno plata predsjednika Skupštine u odnosu na dosadašnja primanja je možda manja isto za nekih 30 maraka. Dakle, plata kao sama plata jeste povećana, ali ukupno primanje nije smanjeno. Kad je u pitanju potpredsjednik Skupštine, u njega je značajnije smanjena ta njegova primanja, jer isto nema pravo na odborničku nadoknadu, nego samo na platu, a ona je opet vezana za platu predsjednika 75%, tako da kad se uporedi sa dosadašnjim, potpredsjednik također ima manja primanja. A kakav stav po pitanju odborničkih naknada i plata funkcionera imaju odbornici opozicije?
Nisam ja protiv toga da bude smanjen vojnički dodatak ako to ide samo u prave svrhe, obzirom da smo imali situaciju u samoštini cijelom regionu iz ovih poplava što je sve dešavalo. Znači ja nisam protiv toga, samo opet kada to ide u prave svrhe. Što se tiče, evo današnja skupština većina je pokazala još po koji put, ko zna do sada, da njima nije uopšte stalo do građana opštine Prnjavor, a naravno ni do cijelokupne situacije koja je zadesila našu opštinu. Oni su danas imali sluha i imali su hrabrosti da povećaju svoje plate funkcioneri, znači predsjednik, potpredsjednik, zamjenik načelnika i načelnik opštine, što mi iz SNS-a nismo podržali, niti ćemo ikad podržati bilo ko da to radi. Znači smatramo da u ovo vrijeme to nije na čast nikome da se radi. Ono kako mi vidimo iz PDP-a, putem izmjena zakona od strane Narodne skupštine, odbornicima je kad se sve primjeni manje za 30 maraka. Ono što sam ja danas razočaran, naročito predsjedniku skupštine je povećana plata za 400 maraka. Plus doprinosi koji se plaćaju, dakle predsjedniku skupštine, skupštinska većina je povećala plate predsjedniku skupštine, a ostalim funkcionerima oni su 75% od plate predsjednika. Dakle, potpredsjednik je 75% od plate predsjednika skupštine, a zamjenik načelnika je nešto manje od plate načelnika opštine. Skupština je prekinuta, a na njenom nastavku, koji će najvjerovatnije biti održan 16. juna, naći će se izvještaj o procijenjenim štetama na teritoriji opštine Prnjavor, nastalih zbog poplava. A na 18. redovnoj sjednici Skupštine opštine Čelinac pred odbornicima su se našle 24 tačke dnevnog reda. Između ostalog, razgovaralo se o informaciji o ostvarenju budžeta i sredstava tekuće budžetske rezerve opštine za prvo tromjesečje 2014. godine. Razgovaralo se i o izvještaju o realizaciji programa unapređenja poljoprivredne proizvodnje i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, kao i izvještaju o radu i finansijskom poslovanju javnog preduzeća Gradsko grijanje Čelinac za 2013. godinu. Usvojeni budžet opštine Čelinac za 2014. godinu iznosi 5 miliona 580 hiljada maraka. U periodu od 1.1. do 31.3. tekuće godine ostvaren je priliv budžetskih sredstava u iznosu 1 122 651 marku, dok je plan budžeta za isti taj period bio 1 395 hiljada maraka, tako da je ostvaren ukupno 80,48% u odnosu na plan za prvo tromesječe 2014. Informacija o realizaciji budžeta za prva tri mjeseca uz malo širu diskusiju je usvojena, ali ne uz podršku opozicije. Vidjeli ste, bile određenih primjedbi odbornika, svjesni smo težine situacije punjenja budžeta i prije ove elementarne nepogode, a na neki način, da kažem, pogotovo će sada biti problema poslije poplava, ali na nama je da kažem da i da pripremi se rebalans budžeta i druge mjere, znači u smislu da kažem kako da prevaziđemo tu situaciju. Budžet nije ostvaren, planiran, fali oko 250 hiljada maraka, 100 i nešto je više potrošeno od plana. Mislim da su se trebali ozbiljnije ponašati svi ti budžetski koji potrošači, da prati kontinuirano kako se puni budžet, tako da ga prati za potrošeno, ne da se probijaju stavke sa 100 i nešto posto. Usvojeno je i niz drugih odluka, prije svega odluka o donošenju regulacionog plana Markovac-Rudine, ali ono što nije usvojeno jeste izvještaj za 2013. o radu i financijskom poslovanju preduzeća Gradsko grijanje, kao i izvještaj o realizaciji programa unapređenja poljoprivredne proizvodnje i korišćenja poljoprivrednog zemljišta. Za prošlu godinu pravo na podsticajna sredstva ostvarilo je 28 korisnika. U budžetu je za ove namjene planirano 65 hiljada, rebalansom 35 hiljada. Ostvareni podsticaji su 33.652 marke, odnosno realizacija podsticaja u odnosu na planirana sredstva je 51,8%, a u odnosu na rebalans 96%. Ono što nije dobro po meni, ono što se desilo, znači rasprava, prebrojavanje na ljude koji pripadaju određenim političkim partijama, aplicirali su i dobili su sredstva, vidljivo iz onog izvještaja, svako onaj ko zna ljude u Čelinu da su to zaista najbolji projekti koji su se u toku 2013. prijavili na javni poziv, znači prema programu za unapređenje poljoprivredne proizvodnje, ali šta je tu je, znači evo da kažem, na nama je da vidimo, znači u ovoj godini da opet podržimo određen broj poljoprivrednih proizvođača, normalno cijeneći raspoloživa sredstva u budžetu, kažem, pogotovo poslije svih ovih dešavanja, znači misleći na poplave. Za poljoprivredu je samo odvojeno 35.000, što mi se ne slažemo s tim. Smatramo da je to bilo malo i smatramo da je to nedovoljno i treba u budućem nekom vremenu
poljoprivredu i privredu staviti na zdrave osnove, ulagati u poljoprivredne proizvođače od kojih će sutra moći da zaposle radnike i da budu stabilni i da on nastavi da radi. Od 24 tačke na dnevnom redu 12 je usvojeno, uglavnom bez podrške opozicije. Međutim, u drugoj polovini zasjedanja zbog neprisustva jednog broja odbornika pozicije, preostalih 12 tačaka nije dobilo potrebnu većinu glasova da bi bile usvojene. U Predoru je zasjedao štab za vanredne situacije na kome je konstatovano da je sutra krajnji rok za prijavljivanje štete od poplava i da građani mogu da se prijave i pozovu komisiju za procjenu na telefon 245-143. Gradonačelnik Predora Marko Pavić je izjavio da u petak ili u ponedeljak imaće konačnu procjenu štete u privredi, poljoprivredi i na stambenim objektima. On je naveo da se kabasti otpad i dalje odvozi, ali da se pojavljuje problem takozvanog šuta, otpada koji nastaje odbijanjem podova i zidova. Vodosnabdijevanje grada gdje ima vodovod je uredno. Iako smo bili rekli prekinuti sa cisternama, nismo mogli prekinuti. Dalje cisterne dvije za vodu idu za piće, ali ide podjela pitke vode putem Crvenog krsta, tako da naši građani nisu ugroženi, jer sada sa dva izvora se snabdijevaju pitkom vodom. Kada se tiče ukupne bezbjednosti i na terenu koji je poplavljen i na drugim terenima, bezbjednost je dobra i u okviru službi obavljaju se samo redovni poslovi. U Gomenici, Tukovima i Raškovcu i dalje dijele hranu, vodu za piće, odjeću i sanitarije. A danas se je počela podjela 1750 vreća sjemenskog kukuruza po spiskovima, čime se može ponovo zasijati ista površina koja je bila poplavljena. Najavljeno je za sutra, ali ipak u toku dana ćemo još jednom to provjeriti da bi moglo obavijestiti pčelare i ostale radi zaštite pčela i svega onoga što se treba zaštiti prilikom prskanja sa zemlje. Znači, mi u Prijedoru privodimo kraju ono što je bilo moguće uraditi u ovim trenucima i smatram da to ide dobro, da smo još uvijek na usluzi s građanima sa svim pitanjima i polako ostaje to pitanje koje se zajedno, odnosno koje Republika mora riješiti, a to je pitanje nadoknade ljudima koji su poplavljeni. Na kraju je naglašeno da je raspušten kolektivni smještaj u sportskoj dvorani Mladost, ali da to ne znači da nema ljudi čiji su domovi i dalje neuseljivi. U Prijedoru je evidentirano još 7 klizišta prilikom popisa štete, tako da ih je sada ukupno 35. Nakon katastrofalnih poplava, život u Doboju polako se normalizuje. Prije 5 dana u ovom gradu ukinuto je vanredno stanje. Još uvijek se radi na čišćenju ulica od posljedica poplave. Uprkos teškim uslovima, sve je veći broj trgovinskih radnji i kafića koji su otvoreni. Sa radom je čak počela i gradska pijaca. Slika Doboja gotovo mjesec dana nakon katastrofalnih poplava još uvijek nije sjajna, ali ipak život se polako normalizuje. Javne ustanove sa radom su počele ranije, a svakog dana sve veći je broj prodavnica i kioska koji rade. Sa radom je počela i pijaca. Oko 20 tezgi sa voćem i povrćem koje se uglavnom dobavlja iz Hercegovine i obližnjih plastenika daleko su od slike koja je nekad opisivala dobojsku pijacu. Potražnja je mala. Proda se tek toliko da se pokriju troškovi puta, kažu prodavci. Ovo su svi moji domaći proizvod, znači paprika je pristigla, krastavaca je nestalo i to je pristiglo. Paradajz neće možda za 20 dana. Nekad sam prodavao ovdje na tone, a sad prodajem na kile. Kupaca ima, ali u malom broju. Prilikom kupovine voća i povrća, kažu, pažljivo biraju. I oni se slažu da se život u ovom gradu postepeno stabilizuje. Kako je bilo pre nedelju dana, sad je sve okej. Ali treba napraviti narod, nema para, treba investirati. Život se normalizuje, normalno se normalizuje i otvaraju se i druge trgovine, vidjeti mjesnice i tako. Očišćeno je. Pored voća i povrća na Dobojskoj pijaci i štandovi sa cvijećem. Uprkos poplavama ima i onih koji ga kupuju. Da li ima, ljudi uzmaju i cvijeće. Nije nešto, ali opet uzima se.
Ali ima dosta ljudi, ne znaju da pijaca i da radi. U Doboju se doskora nije imala gdje popiti kafa. Međutim, već nekoliko kafića uveliko rade, a bašte su pune gostiju. Raduje me da se vraća život i život ide dalje i treba da ide dalje. Iznenađena sam da je situacija mnogo bolja nego što sam očekivala, u svakom slučaju. Fino ste ovo uspeli da sredite. Veliki broj gostiju koji su došli i sa oduševljenjem su prihvatili taj rad i što kaže samo da bi sjeli i doživjeli nešto što su imali prije. Grad se i dalje čisti od smeća i mulja. Još uvijek se odvozi i kabasti otpad koga ima u manjim količinama. Radi se i na osposobljavanju rasvjete, a u gradu za sada radi samo jedan semafor. I ostali su tu već pri kraju da se osposobe semafori, što će prije svega poboljšati bezbijednost saobraćaja u gradu, a s druge strane i daje jednu sliku i poruku građanima, znači da se život u Doboj vraća. Korak po korak i Dobojlije se vraćaju svojim starim navikama. U prilog tome svjedoči i slika u gradskom parku gdje smo zatekli penzionere sa šahovskim figurama. Elementarna nepogoda koja je pogodila Doboj izazvala je humanitarnu katastrofu. Građani su do prije nekoliko dana živjeli normalnim životom. Danas su beskućnici. Situacija u Doboju nikog ne ostavlja ravnodušnim, pa tako ni estradne ličnosti. Mile Kitić i Haris Džinović u obilasku poplavljenih područja posjetili su i Doboj gdje su se u Centru za socijalni rad susreli sa najugroženijima i uručili im novčanu pomoć. Obilazimo sva mjesta od Biljne preko Šamca, Tuzle, idemo sada jer u Maglaj i Doboj, znači sve obilazimo. Eto, danas ljudi vide, pomognemo koliko možemo, obićemo i mislim da bi ovo dobro bilo i za neke druge kolege, iz, ne samo iz naše branše, iz sporta, ljudi koji mogu da ovim isto ovakvim, na ovakav način pomognu da se izvučemo iz ovoga. Ogromne su razmjere katastrofe, ovo nije ništa značajno, ali to jeste jedan dobar gest. Tako da mislim da bi možda i neki drugi mogli slijediti ovaj naš primjer. Ali uopšte nije bitno. Bitno je to da smo mi odlučili da to uradimo na ovaj način, direktno s ljudima koji su ugroženi. Naravno, ima tu masa ljudi koja je ugrožena, ali eto, ne možemo svi na taj način pomoći, nego ovako, koliko možemo. Potop nije birao nikoga, pa su tako stradale i osobe sa tjelesnim invaliditetom koje su najčešće u prizemlju ili na prvim spratovima. Takva sudbina zadesila je Dragicu Bekanović, predsjednicu Udruženja lica sa tjelesnim invaliditetom regije Doboj. Velika pomoć u svojoj ovoj situaciji. Ja najtoplije se zahvaljujem ne samo Centru za socijalni rad Doboj koji je i predložio i stavio u prioritete ljude koji su u težoj situaciji i u teškoj su svi i ja to znam, gledala sam propast kad se dešavala i znam da je svim ljudima teško i da je svima potrebna pomoć. Svakog dana u Doboju se otkriva još jedna ružna posljedica potopa, a život građana je i dalje izuzetno težak. Ipak posjete humanih ljudi izmame osmijeh na lice stanovnika stradalog Doboja. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i toplo vrijeme s najvišom dnevnom temperaturom od 29 do 35 stepeni. Sutra toplo i pretežno sunčano, popodne nestabilno uz lokalne pljuskove sa grmljavinom, ponegdje će padati i grad. Ujutru vedro i toplo, tokom dana pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme, tokom popodneva na istoku i ponegdje na zapadu, a kasnije poslije podne i predveče i u Semberiji nestabilno uz razvoj oblaka koji donose lokalne pljuskove sa grmljavinom. Ponegdje će biti jačih pljuskova uz pojavu grada. Vjetar slab, sjeverni i sjeveroistočni, na jugu slaba do umjerena bura. Najniža temperatura vazduha od 11 do 19, na jugu oko 22 stepena. Najviša dnevna temperatura vazduha od 30 do 36, na planinama od 24 stepena. Pratili ste novosti televizije K3 sa novim informacijama. Tu smo nakon emisije Potez koja počinje u 21 čas. Hvala za pažnju i doviđenja. Dodik od Vučića tražio pomoć za poplavama ugrožena područja. UNDP za obnovu poplavljenih opština u prvoj fazi ulaže 15 miliona dolara. U Republici Srpskoj danas počela isplata majskih penzija. Održane sjednice lokalnih parlamenata Prnjavora i Čelinca. Vrijeme sutra, sunčano i toplo.